Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da odredimo sve unutrašnje uglove u datom trouglu. Zadatke ovog tipa radimo tako što prvo napišemo formulu za zbir svih unutrašnjih uglova u trouglu. Dakle, mi ako imamo unutar trougla uglove alfa, beta i gama, znamo da je zbir unutrašnjih uglova 180 stepeni. To je formula. E sad možemo svakojako to da označimo. Ovaj ovdje, recimo, ugao koji je 2x možemo da označimo da je alfa, ovaj ugao koji je x možemo da označimo da je beta i ovaj ugao ovdje koji je 3x možemo da ga označimo da je gama. I šta sad imamo? Umjesto da pišem alfu, ja ću pisati 2x. Plus, umjesto da pišemo beta, pisat ćemo x pošto nam je beta x, i umjesto da pišemo gama, pisat ćemo 3x. I to treba da bude jednako 180 stepeni. I sad je potrebno samo ovo da saberemo, dakle imamo 2x plus x plus 3x. Kad imamo ovo x, to je isto kao da imamo jedno x, odnosno kao da smo zapisali 1x. Koliko je dakle 2x plus 1x plus 3x, koliko ukupno ima x-ova? 2 plus 1 je 3 i plus 3 to je 6, dakle to je ukupno 6x, da je jednako 180 stepeni. Sad ovo 6x je isto što i 6 puta x, dakle isti zapis možete da ga pišete ili kao 6x ili kao 6 puta x. Ako ga napišem kao 6 puta x, da bude to vidljivije, zapravo dobijamo ovdje jednačinu gdje je nepoznat drugi činilac. I kako rešavamo tu jednačinu? Pa rešavamo tako što proizvod podelimo poznatim činiocem. Dakle, proizvod je 180, podelimo sa ovim prvim činiocem, to je 6, x će biti jednako 180 podeljeno sa 6, isto kao i 18 da podelim sa 6, pa da dopišemo ovu nulu. 18 kad podelim sa 6, znamo po tablici množenja da je količnik 3, i dopišemo nulu i dobijemo da x 30 stepeni. Sad ako x 30 stepeni, onda dobijemo da je beta 30 stepeni, jer je beta nama bilo x. Dakle, zaključujemo da je ugao beta 30 stepeni. A kako da dobijemo koliki je ugao alfa? Ugao alfa smo rekli da je 2x ili 2 puta x, znači ugao alfa će biti jednak 2 puta 30 stepeni, alfa će biti jednako 2 puta 30 stepeni, to je 60 stepeni. Dobili smo i koliki je ugao alfa i sad nam ostaje samo još da nađemo ugao gama. Ugao gama možemo dobijemo na dva načina, ili kao da od 180 stepeni oduzmemo zbir ovih uglova alfa i beta, alfa nam je dakle 60, a beta 30, ili jednostavno da zamenimo da je gama jednako 3 puta x, a x smo već dobili da je 30 stepeni, znači gama će biti jednako 3 puta 30 stepeni, gama je jednako 90 stepeni i dobili smo koliki su svi ovi unutrašnji uglovi u trouglu. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!